Turistička organizacija Oplenac poziva sve zainteresovane sa gradskog područja opštine Topola da se prijave na konkurs Najlepša dvorišta Topole 2024. Izbor za najlepše dvorište našeg grada, koja svojom lepotom uveliko doprinose posećenosti i pružaju mnogobrojnim turistima lepšu sliku Topole, bit će propraćen druženjem, razmenom iskustava i stručnim savetima pejzažnog arhitekta u prostorijama vizitorskog centra. Pozivamo vas sa velikim zadovoljstvom da uzmete učešće na našoj manifestaciji. Zainteresovani se mogu javiti na telefon turističke organizacije Oplenac 6814172 ili lično prijaviti svoje učešće u prostorijama turističke organizacije u zgradi vizitorskog centra, ulica 1. Ustanka 1A do 1. jula 2024. godine.